U okviru akcije kodnog naziva Brand, pripadnici Agencije za istrage i zaštitu priveli su 11 carinskih radnika Uprave za indirektno oporezivanje. Pojedini mediji prenijeli su da je među privedenim licima i rođak Nikole Špirića koji je zaposlen na graničnom prelazu Gradiška. Kako mediji nezvanično saznaju, uhapšeni su Dejan Damjanović iz Banja Luke, Milan Špirić iz Banja Luke, Aleksandar Tucikešić iz Banja Luke, Hamdija Nizančić iz Bužima, Tino Kapetan iz Novog Travnika, Ognjen Gajić iz Brčkog, Adem Mujkanović iz Orašja, Mato Delić iz Orašja, Obrad Radovanović iz Šamca, Zahid Delić iz Odžaka, Virsan Zogotić iz Odžaka. Prema navodima SIPE, osumnjičene osobe tokom ove i prošle godine počinile su razna koruptivna krivična djela putem kojih su zloupotrebljavali službeni položaj. Ostvarivši određenu imovinsku korist, oštetili su budžet Bosne i Hercegovine. Osumnjičene osobe terete se da su u saradnji sa drugim osobama, a kao službenici Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine s ciljem sticanja protivpravne imovinske koristi, tražili i uzimali novac od osoba koje uvoze robu iz Republike Hrvatske u Bosnu i Hercegovinu, zašto su im osumnjičeni obezbeđivali nesmetan uvoz roba u Bosnu i Hercegovinu bez propisane carinske kontrole i stvarnog carinjenja roba. Ova akcija obavljena je pod nadzorom tužilaštva po naredbi suda Bosne i Hercegovine. Pomoć su pružili i pripadnici MUPA Republike Srpske te MUPA Posavskog kantona. Postupajući po nalogu tužitelja iz posebnog odjela za organizirani kriminal, gospodarski kriminal i korupciju, policijski djelatnici Državne agencije za istrage i zaštitu SIPA lišili su slobode 11 carinskih djelatnika uposlenika Uprave za indirektno oporezivanje BiH, uposlenih na graničnim prijelazima Gradiška, Oraši i Šamac. Osumnjičeni će biti privedeni postupajućem tužitelju koji će ispitati osumnjičene i nakon toga donijeti odluku o daljim aktivnostima u predmetu. Iz Uprave za indirektno oporezivanje saopštili su da nisu zvanično obavješteni od strane bilo koje institucije u Bosni i Hercegovini o službenicima koji su prevedeni, kao ni o mjerama koje su preduzete protiv njih, ali da stoje na raspolaganju i tužilaštvu i svim ostalim agencijama za sprovođenje zakonskih propisa u Bosni i Hercegovini.